Američki protivvazdušni raketni sistem Patriot nije u stanju da obori rusku hipersoničnu raketu Kinžal, siguran je izraelski politikolog Jakov Kedmi. Prema njegovim rečima, lažni su navodi Ukrajine o navodno uništenim kinžalima, a sama mogućnost takvog presretanja je u suprotnosti sa zakonima fizike i taktičko-tehničkim karakteristikama kompleksa Patriot. Kinžal ide ka cilju vertikalno brzinom od oko 12.000 km na sat. Ovom brzinom nijedan lokator ga ne može uhvatiti. Možete samo primetiti da je stigao, rekao je Kedmi. Protivvazdušne rakete najsavremenijih zapadnih sistema PVO ne mogu da se kreću brže od 4 ili 5 maha. Izveštaji o uništenju PVO sistema Patriot u Kijevu zvuče mnogo ubedljivije, zaključio je politikolog.